Imamo određene informacije i saznanja na koji način se vrše prodori u institucionalni okvir Republike Srpske kako bi se određeni ljudi stavili u službu onoga što nije interes Srpske, poručila je predsjednica Srpske Željka Cvijanović. Nažalost, kad su u pitanju aktivnosti, dakle OBE ili OSE, moram da kažem da često su observacije ili predmet observacije upravo ovdje funkcioneri, političari Republike Srpske, što naravno ima političku pozadinu, umjesto da se bave onim stvarima o kojima smo evo malo čas pričali i da prepoznaju određene ozbiljne potencijalne prijetnje i rizike po cijelu Bosnu i Hercegovinu i da budu na usluzi svim institucijama u okviru Bosne i Hercegovine. Dodala je Cvijanović kako tokom proteklih skoro 6 godina kao predsjednica vlade Republike Srpske, ni kao predsjednik Republike nikada nije dobila bilo kakav značajan podatak od te službe koja bi trebalo da bude na raspolaganju svim institucijama i građanima Srpske i Bosne i Hercegovine. Ali kako to već biva u Bosni i Hercegovini, ovdje je često na snazi privatizacija, dakle određenih funkcija, pa vam se tako desilo sa mnogim organima na nivou BiH koji su bukvalno stavljeni pod šapu, da tako kažem, određenih politika i isključivo rade po političkom nalogu umjesto da rade u cilju opšte bezbjednosti. Kada je riječ o migrantima, podsjetila je ona kako je izostala saradnja institucija na nivou BiH sa institucijama Srpske i Federacije BiH, te naglasila da je morala da postoji bolja saradnja kako bi se mogli uhvatiti u koštac sa rješavanjem migrantske krize u BiH. Drugi važan problem, opet vezan za taj problem, je činjenica da Bosna i Hercegovina ima granicu koja je vrlo propusna i da je može da uđe ko hoće, kad hoće, kako hoće, i to se na kraju, u krajnjem slučaju, pokazalo upravo. Evo, prelama se preko ovog pitanja, dakle, migranata. Dakle, tu nećemo mijenjati svoje stavove. Što se tiče donacija, ako donacije služe tome da trebate da pomognete humanitarno i reagujete prema ljudima koji su ugroženi, naravno da to nije nikada problem. Ona je ponovila da Republika Srpska neće mijenjati svoj stav i da nema namjeru da trajno zbrinjava migrante.